uključi centralno grijanje. Centralno grijanje je rubrika uživo u kojoj komentarišemo prljavštine, budalaštine, idiotizme iz izborne kampanje. U prvih 7 dana je to bilo malo onako potiho. Međutim, od juče, prekjuče, to je takva navala toga svega. I još nečega goreg što ćemo večeras komentarisati, jer je vjera u pitanju. Fatima Šehović uživo. Izvoli, Fatima. Dobro večer, Senade. Evo odmah ćemo krenuti. Početak sedmice je upravo tako krenuo prljavo. Objavljen je snimak SDA aktivista koji su u stilu Ilahija pjevali pjesmu o SDA, a potom i drugi snimak koji su korisnici društvenih mreža nazvali hitom mjeseca. Pa evo da pogledamo odmah taj video. Ihvani merhaba, glasajte za Bakira, glasajte za Bakira. Pobjedit će SDA, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Volio je Aliju, sad Bakira. Pričao je s njima, trezaniju piću, da vjeruje samo Izetbegoviću. Poštovani gledalci, za vas koji ne znate, Ilahija je doslovce to, čak i ako ne znate arapski, nekako vam bude jasno, jeli, pjesma o Allahu, o Bogu, o njegovoj jednoći, isključivo o njemu. U njoj se i poslanik pominje. Pjesma u kojoj se identificiraju Allah, Dželešanohu, Bakir i SDA je čisti širk, znači vrhunsko, neoprostivo bogohuljenje i pripisivanje, identifikacije Boga sa ljudima, čak i sa strankama. A pjesma u kojoj se pjeva o piću, da se i u piću vjeruje Izetbegoviću, to je Baliluk, Papanluk, Krkanluk. A nažalost, među glasačima ima i takvih. Nastavi. Da, kako je nastao ovaj prvi snimak? Naime, Nezim Halilović Muderis rekao tim dječacima da naprave video o Bakiru za internu grupu gdje će se dodvoriti Bakiru, da se to Bakiru svidi. I onda je neko iz te grupe to proširio dalje, pa je Muderis poslije molio medije koji su to objavili da skinu taj video. Što bi nekadašnji Muderis rekao, je stakvirilo. Zahiragić isto tako imao nekih ispadica, izjava. Političke Ahmedije. Samo što je Zahiragić rekao da Džala i Buba pjevaju Ilahije. Pa evo imamo i taj video. Nije, dakle, Jala i Buba nisu ništa što nije globalno. Pogledajte Katy Perry, prevedite njene pjesme, vidjet ćete. Jala i Buba pjevaju Ilahije u odnosu na nju. Znači, oni koji slušaju Džalu i Bubu su mumini. Oni su živjeli u zabludi, u stvari su slušali Ilahije sve vrijeme. Misleću da je to nešto... Kampanja Adisa Arapovića hit je na društvenim mrežama. On u košulji sa prekrštenim rukama poručuje očistimo zemlju, što je mnoge podsjetilo na poznate proizvode za čišćenje. Pa je ovdje Mr. Arapović Clean. Ja, stvarno je to zanimljivo. Možda je... Možda mu je bila inspiracija. Pa vrlo vjerovatno. Ali eto, ima ljudi koji ne razumiju inspiraciju, ima ljudi koji ima inspiracija, može biti povod da bude za frkancija. E sad, Sabija Izetbegović, ovo je Rešad Sultan, poslao i odlično se uklopilo za večerašnji video koji smo pripremili. Sabija Izetbegović na predzbornom skupu na Iliđi najavljivala spektakl ako uđe u Skupštinu kantona Sarajeva. Imamo i tu video. Ako ja uđem u Skupštinu kantona Sarajeva, to će biti jako zanimljivo. Morat ćete gledati svaku Skupštinu. Da, bit će to spektakl, sigurno. Divno je da čuju ministra zdravstva koji je hirurg, koji je imao 0 operacija godišnje, koji je imao obraza da prihvati funkciju ministra zdravlja u kantona Sarajevo i da temeljito počne da uništava primarnu i sekundarnu zdravstvenu zaštitu. Glasajte za Bakira Izetbegovića. On je... Čak i njoj smiješa. To su uzmao sam riječ.
Tako izgleda da je nju smiješno kada poziva da se glasa za muža. Nije trebalo dugo da joj Vranić odgovori, pa je u nekoliko stavki analizirao njen govor, a mi ćemo izdvojiti večera samo neke dijelove. Kaže, Srbija laže... Odgovorio je ona zadruga i to, ovaj reality. Jeste. Mm-hmm. Evo. Srbija laže, ne zna ni reći šta bi voljela biti, ne postoji subspecijalizacija iz ginekološke i onkološke hirurgije. Za 3 godine uradila je 3 operacije, studirala 11,5 godina, a prosjek je 7,3. Utvrđujemo sve na sudu. Navodna profesorica najavljuje spektakl za gledaoce. Dolazi nam SDA zadruga, reality show. Ne smije u duel uživo. Dijalog, nema šanse, lijepi strah. Spremna je na životinsku farmu, pravi mentalni guru, trilingu Kečeva, Dević, Tokača, Tokić i Zahiragić. Tokić to je za frekancija jer Izetbegović nije znao da se Tokić ne preziva Tokača, je li tako? Jeste, nego Tokić. Ili obratno do vraga. I je sad, Bajtal je napisao na Facebooku da se diplome ne dokazuju, nego pokazuju, a neki i neke nikako da to učine. Uprkos tome i dalje sjedi tamo gdje sjedi. To je sad Bajtal, naš sociolog, filozof, doktor nauka. Diplome se ne dokazuju riječima, na to misli, tako, nego pokazuju. Pokaži diplomu, djevojčice. Je li tako? Neki i neke nikako da to učine. Uprkos tome i dalje sjedi tamo gdje sjede. Pametnica. Znači, već znamo ko je pobjednik zadruge. Mada je Peđa Ković bio ozbiljan, to je zaista ozbiljna kantonalna skupština i mjesto gdje se donose zakoni. Od životne važnosti, praktično, ono što vam treba u gradu, u svakom kantonu. A se bi javio najavljuje se to kao zadruga, kao reality. Nakon trotoara, jel, navikli smo već da se otvaraju trotoari, kontejneri, asfalti, bankomati i tako, pa smo sada dočekali svečano otvorenje lifta. Svečanim presjecanjem vrpce i uz balone, gradonačelnik Živinica, direktor Doma zdravlja, svi su oni iz SDA, ponosno u ovoj izbornoj kampanji upriličili otvaranje lifta, a o otvaranju ovom lifta pisali su i svjetski mediji, pa ćemo izvojiti... Čitao sam tu bruku. Mislim da su Austrijanci još neki to objavili kao najnevjerovatniju vijest, a to je da se svečano otvara lift u Bosni i Hercegovini, mislim. Eto, kakvu poruku šalju. Mislim, nevjerovatno. Šta kažu Austrijanci? Ništa, samo su rekli kako je to, na koji način u ovoj predizbornoj kampanji, šta se to svečano otvara, kako... U šoku ljudi. Da. Mislim, šta reći? Mahir Dević je stvarno bio hit na društvenim mrežama. Na tribini u Ilijašu prijetio je opoziciji, rekavši da... Iz koje je on stranke? SDA. Da ima plastični bazen i da će opoziciju 2. oktobra udušiti u tom bazenu. Evo da pogledamo i taj video. Ja imam onaj bazen Inteksov 2 sa 3 metra otprilike od svojih djevojčica Sare i Asije. I tu ćemo ih, ako Bog da, udušiti 2. oktobra na izborima. Aha. A zato je ta zafrkanica da je okrugli bazen, ima jedini okrugli bazen koji je 2 puta 3, a ne mislim isto prečnika. Jel? Pa kako će ih, nije im ni do koljena. Opet. Ovo je bilo na Facebook profilu Raja Sabirova. A to, eto ga, pa vidiš. Jedini čovjek koji ima okrugli bazen. 2 puta 3. Da. To je Raja Sabirova. Prilično su aktivni. Novalić molio na Facebooku da glasaju za njega na izborima. Molio? Zamislite to, da. Molio. Molio. Ja bih rekla to u Fadilovom stilu. Novalić je isti, samo malo drugačiji. Znači, kako se na engleskom kaže, please, molim, please. A kako se zovu ti koji mole? Prizavci. Kaže Fadil neki dan, volio bih kad bi svi bili objektivni. Pa da mi kažete, je li bilo bolje 2015. ili danas? Što vi mislite? Od 2015. Bratu, bilo nas je milion više ovdje. Ma, kako da je bilo, bilo nas je više. A bez naroda nema države, to da znate. Sva tri naroda. I Rešat Sultan kaže, Novalić, ne bih ja rekao da se umire od koronavirusa, samo se smanjuje broj penzionera. E pa eto. I za kraj, kada Erdoğan ove sedmice bio u posjeti Bosni i Hercegovini i Srbiji, obećao je Bosni i Hercegovini izgradnju džamije, a Srbiji obećao dronove. Daniel Hadžović, novinar Dnevnog Avaza, imao analizu pa je napisao Srbiji Bajraktari, Bosni Bakir. To više nije za frekancija. S tim završavamo, jel? Da. To više nije za frekancija. To je zaista prosto nevjerojatno da Turska toliko ulaže. Najnoviji podatak je 10.000 radnih mjesta je otvorila u Srbiji posljednjih godina.
u Bosni i Hercegovini se najavljuje izgradnja i nove džamije. Srbija se naoružava sa najubojitijim modernim naoružanjem. Naoružava se preko Srbije od Turske, Bajraktar. To je u Ukrajini. Rus se razvaljuje, a nama džamije. Mislim nama. Mislim, zvaće se džamija Erdogan, kako se nazvala i u Sisku. I mislim da bi trebalo da prestanemo da komentarišemo, jer to je sve samo ni za frekancija, a ispada kao za frekancija. To je to. To je to.